Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobrodošli u 607. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Proteklog vikenda ispratili smo dva spektakularna događaja, Bijeljina i Banja Luka bili su svjetski centri karatea i šaha. Dobro nam došli i uživajte. Ja sam Anes Bostančić. Vi gledate porodični sportski magazin Sport za sve. Idi zube! Anese! Idi zube! Prvu priču u ovo sedmičnom magazinu donosimo vam iz srca Senberije, iz etno sela Stanišić, gdje je od 23. do 25. avgusta održan drugi Kumite Karate Kamp i 18. Bijeljina Open Noć šampiona. U sjajnom ambijentu etno sela Stanišić kod Bijeljine u organizaciji karate kluba Šampioni iz Bijeljine organizovan je trodnevni spektakl koji je okupio gotovo 600 karateka i veliki broj karate trenera i zaljubljenika u ovaj sport. Prva dva dana bila su rezervisana za međunarodni kumite karate kamp koji su ove godine vodili po najbolji evropski treneri Žarko Raković iz Podgorice i Denis Muhović iz Sarajeva. Njima su asistirali osvajač srebrne medalje na evropskom prvenstvu Nenad Dulović i bronzani sa istog takmičenja Anes Bostandžić. Završni treći dan bio je u znaku spektakularnog 18. izdanja Bijeljina Open Noć šampiona, na kojim su ove godine učešće uzeli karateke iz 11 zemalja i to iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Sjeverne Makedonije, Slovenije, Bugarske, Slovačke, Njemačke, Belgije, Švedske i BiH. Na svečanom otvaranju karatekama se prigodnim riječima obratio gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović i proglasio je turnir otvorenim. A što je nama rekao, možete sada i da čujete. Apsolutno smo prezadovoljni. Ono što Noć šampiona znači za Bijeljinu, za čitav region, a dokaz tome jeste i ovogodišnja Noć šampiona, a to je kada dođu takmičari iz 13 zemalja, onda to sigurno znači jedan veliki i posvećeni rad našeg ponosa, naše Bijeljina, to su naši karate klub šampioni, naš Markan, odnosno Milorad Marković. I svakako čast i zadovoljstvo danas biti ovdje i zajedno sa takmičarima prilikom samog svečanog otvaranja i dodjela samih zahvalnica jeste poručiti da mladim talentima ono što će ih načiniti da budu veliki šampioni jeste veliki rad, velika posvećenost, a to je isto tako da slušaju savjete svojih trenera i uz te redovne treninge da uvijek naprave korak više, a to je da budu naravno dobri đaci u školi. I da dokaz da sve to može zajedno jeste upravo i ovoliki broj naših dragih takmičara kojim ću poželjeti i u narednom periodu da samo nižu uspjehe, velike rezultate, da ponosno predstavljaju svoje porodice, svoje klubove, svoje lokalne zajednice, svoje države iz kojih dolaze i da nam se rado vraćaju u našu Bijeljinu iz koje će, nadam se, i ovog puta ponijeti samo najljepše uspomene, a danas smo i mi poželjeli neka pobjede najbolji. Moram da istaknem i ovim putem priliku da podrška gradske uprave prema karate klubu Šampioni, prema sportu grada Bijeljine, sportskim kolektivima neće izostajati ni u budućnosti, nego ćemo se truditi da maksimalnim angažmanom, kapacitetima i organizacionim sposobnostima sigurno tu budemo kao doprinos razvoju sporta našeg grada i da opravdamo naravno epitet Bijeljina koji ima, a to je grad omladine, grad sporta i naravno grad budućnosti. Domaćini su iskoristili priliku da na svečanoj ceremoniji otvaranja turnira uruče prigodne diplome svima koji su pomogli 18 godina trajanja Noći šampiona. Posebna zahvalnost je išla gradonačelniku Petroviću i gradu Bijeljina, koji je nikada snažnije stao uz ovaj izuzetno važan i kvalitetan projekat. Mi smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa brojnim vrhunskim karate stručnjacima i trenerima, stvaraocima koji nisu ni mogli ni željeli da sakriju pozitivne impresije o ovom trodnevnom spektaklu koji je na mnogo načina pozitivno uticao na promociju i razvoj karatea. Ja bih prvo iskoristio priliku stvarno od srca da se zahvalim našem Markoviću koji je organizovao jedan perfektan projekat Karate Kamp i jedan prelijep turnir na kojem i danas prisustvujemo. Kamp je bio stvarno dobar, moram uzeti obzir da je tu bilo jako puno osvajača evropskih i svjetskih medalja i da je bilo
nekakva obaveza i stati pred tu jednu elitu karatista i držati im treninge. Bilo je sve stvarno besprekorno dobro. Nadam se da su se okoristili svi u ovom kampu. Evo potvrda i na turniru da ta djeca prave vrhunske rezultate. Želja mi je da ovo nastavi. Ono što je zanimljivo jeste da je šlag na taj karate kamp i međunarodni Bijeljina Open noć šampiona. Evo upravo su u toku mečevi borbe. Karate klub Šampion Sajlidže je tu sa svojim nekim novim klincima, kvalitetnim, sa kakvim ambicijama, koliko vas je došlo, kako ti izgleda i ovo? Ovaj kamp i ovaj turnir je dobra provjera pred samo svjetsko prvenstvo i ono što su prikazali ne samo moji momci, nego svi jedan zavidan nivo karatea i vidi se da ćemo, ako Bog da, uspjeti tu formu dići na jedan vrhunski nivo do svjetskog prvenstva. Tako da evo još jednom stvarno se zahvaljujem organizatoru našem Markanu, legendi karatea koja daje apsolutno prvo sebe pa onda i resurse da bi sve ovo, evo prije svega u Bijeljini živlo, a onda i u Bosni i Hercegovini. Bila je taka je milina i praznik za oči posmatrati ove pripreme, odnosno više neki seminar gdje su mnogi borci koji su došli imali šta mnogo toga novog naučiti, saznati, vidjeti neke nove tehnologije u sportu, kako se radi, kako se trenira, osjetiti se gdje su prije početka sezone i mislim da je zaista bilo korisno i naravno zahvaljujem našem organizatoru Markanu na izvrsnoj organizaciji, odličnim uslovima i vrhunskim instruktorima. Ja mogu da iskoristim ovu priliku da prije svega odam veliko priznanje Markoviću na jednom izuzetno velikom projektu koji sigurno ima svoju složenost uveliko, ali evo on je pokazao da je veliki entuzijasta, veliki radnik i čovjek zaljubljenik u karate sport i odradio je ovaj kamp i ovaj turnir kao i uvijek na vrhunskom nivou i mi podržavamo uvijek, tradicionalno podržavamo jedni i druge i sretni smo i ponosni što smo dio jednog ovakvog događaja. Ovo je danas start, svakako da imamo Luku Peća koji je zlatni sa državnog prvenstva i koji će nastojati da na izbornom turniru koji će se održati u Banja Luci 8. septembra da potvrdi normu i da bude učesnik svjetskog prvenstva. Za sada je on siguran putnik, a vidjet ćemo da li će još neko da bude. Međutim, što se tiče balkanskog prvenstva za kadete junior i U21 seniore, tu ćemo sigurno imati svojih predstavnika najmanje 6-7, tako da, kažem, evo, sezona kreće i svakako mi smo tu da idemo naprijed. Turnir je odličan za početak sezone, posle naših klubskih priprema. Stvarno, mi smo bili prošle godine i ove godine stvarno svaka čast na organizaciji. Prošle godine smo došli nas 10 takmičara, ove godine 30, tako da nadam se i sljedeće godine da ćemo doći i da ćemo se družiti. Druženje, van tatamija, kažeš sve kako treba, kako i na tatamiju? Na tatamiju dobro, ima dosta dobrih takmičara, dosta dobrih mečeva iz Bosne, iz Republike Srpske, Crne Gore, iz Srbije. Za sad imamo 5 zlatnih medalja, nešto srebrnih i oko 10 bronzanih. Moram da te pitam, mnogi takmičari ovdje kontrolišu stanje svoje forme pred značajna međunarodna takmičenja. Da li neko od tvojih takmičara ima ambicija da se nađe na predstojećem balkanskom ili svjetskom prvenstvu u Veneciji? Tako je, imamo našeg juniorskog prvaka Balkana, Grubi Đorđa, on je naš junior na zadnjem balkanskom prvenstvu u Sloveniji. Nakon toga bio je državni prvak u seniorima i on će, ja se nadam, posle ovih svih takmičenja nastupiti na tom svjetskom prvenstvu za mlađe seniore do 75 kg. Kvalitet Bijeljina Open noć šampiona bio je vrhunski. Značaj dvodnevnog kampa i turnira je višestruk jer gotovo sve evropske federacije u narednih 10 dana održat će izborna takmičenja za kadete, juniori i mlađe seniore pred balkansko i svjetsko prvenstvo. Etno selo Stanišić i međunarodni karate turnir Bijeljina Open noć šampiona bila je odlična prilika da se iskontroliše trenutno stanje forme i da se oni najozbiljniji kandidati ogledaju sa vrhunskim protivnicima. Porazgovarali smo sa nekima od njih i poslušajte šta su nam rekli.
Prije svega bih pohvalio organizaciju ovog turnira koja je stvarno izvanredna i izvan mojih očekivanja, iskreno. Nažalost, zbog privatnih obaveza nisam mogao prisustvovati kampu, ali sam definitivno odlučio da ću sve ostati sa strane da dođe novo takmičenje, jer je ono ključni moment u našim pripremama za BH Open koje će ujedno biti izborno i za svjetsko prvenstvo. Ovaj turnir je vrlo kvalitetan sa mnogo vrlo kvalitetnih takmičara. Mislim da kako vrijeme odmiče da će svaki sljedeći biti još bolji i bolji i nadam se ponovnom dolasku. Ovo je dobra kontrolna tačka da vidiš u kakvom si trenutno stanju, kakva ti je forma i šta kaže rezultat ovdje. Prvo mjesto, kategorija junior mi 68 kg, stvarno sam zadovoljan svojim nastupom, nadam se da će ovo biti ovako i dalje. Predstavi se malo našim gledaocima. Karate, iako ima prostor u našem programu, vjerujem da nisu svi u mogućnosti da isprate ono što si ti radio, a ti si zaista momak za ponos i od koga očekujemo u budućnosti, da kažem, iste rezultati na drugom nivou. Hvala vam puno prije svega. Evo, nešto osnovno od mene je da dakle, sam bio prvak Evrope ove godine i vice prvak Evrope prošle godine. A što se tiče svjetske liga mladi, imam dvije zlatne medalje, srebrnu i jednu bronzanu medalju. Eto, to je neki moj najbolji rezultat. Ja sam Šela Aščić, dolazim iz Tuzle, karate klub do Tuzla. Nastupam u kategoriji kadetkinje do 61 kg, danas sam uzela zlatnu medalju. Što se tiče same atmosfere i konkurencije, sve je na nivou i evo. Ono što je jako važno kada je u pitanju ovaj turnir jeste da je dobra kontrolna tačka da vidimo u kojoj ste formi, u kakvoj ste formi pred ono što vas očekuje već za 7 dana BH Open u Banja Luci, izborno za reprezentaciju BH koja bi trebala da nastupi, odnosno takmičari koji žele da nastupe na svjetskom prvenstvu, u svjetskom prvenstvu u Italiji pred nama. Reci mi, jesi li spremna za te izazove i da li očekuješ da se nađeš u Veneciji? Pa naravno da očekujem. Ovog ljeta sam u Poreču na svjetskoj ligi uzela drugo mjesto i samim tim sam osigurala mjesto za reprezentaciju Bosne i Hercegovine, dakle za svjetsko prvenstvo koje nas očekuje u oktobru mjesecu u Italiji. Što se tiče priprema, sve je spremno, sve forma je na nivou, cijelog ljeta se spremamo i nema pauze. Ja sam Una Raković iz karate kluba Mladinac, ja sam evropski aktualni šampion. Evropski aktualni šampion pred sobom ima u tekućoj sezoni još mnogo obaveza, a ovo je odlična provjera forme. U kakvoj si formi? Ja mislim trenutno sam u odličnoj formi, zahvaljujući treneru i jakim treninzima, ali do svjetskog morat ćemo da je... Bićeš spremna za izazove na balkanskom i na svjetskom prvenstvu, šta tamo očekuješ? Pa iskreno ja se nadam najboljem uspjehu, odnosno zlatnoj medalji, pa sad što Bog da. U kojoj kategoriji ćeš nastupati na balkanskom, a u kojoj kategoriji na svjetskom? Oba takmičenja ću nastupati u juniorkama minus 66 kg. Evo već neki mjesec dana treniramo i spremamo se za ono što dolazi. I ovaj turnir je poslužio kao još jedna priprema za to, a to je izborno prvenstvo na kojem se skupljaju bodovi za predstojeće svjetsko prvenstvo koje će se održati u Veneciji. Ovdje sam radio kategoriju seniora do 75. Bilo je jako dobro, zadovoljan sam kako sam radio, osvojio sam zlatnu medalju. Radio si konkurenciji seniora na svjetskom prvenstvu, bi trebao da radiš kao mlađi senior takmičar do 21. godine, je tako? Tako je, ovdje sam radio sa malo starijim takmičarima. U svakom slučaju važno je da pored fizičke i taktičke spreme uradiš dosta toga i na samouvjerenosti, samokontroli. Ono što te očekuje jesu veliki izazovi, ono što te očekuje jeste što svi priželjkujemo, a to je da se vratiš na ono mjesto gdje mi svi očekujemo, a to je da osvajaš medalje na međunarodnoj sceni. Jesi li spreman? Pa naravno da jesam. Samopouzdanje je nešto što treba u kompletnom karate sportu, kroz svaku kategoriju, a kamoli u seniorima, gdje su udarci ozbiljniji, gdje se mora ići do kraja sa udarcima, tako da mislim da sam spreman i da ću potruditi se da napravim što bolji rezultat na predstojećim prvenstvima. Takmičenje je počelo u jutarnjim časovima i trajalo je gotovo punih 8 sati. Glavni krivac za kompletno dešavanje i čovjek koji je imao viziju i hrabrost da je realizuje, Milorad Marković, prvi čovjek karate kluba Šampioni, bio je u svakom trenutku na svakom mjestu gdje je trebalo da se pomogne u realizaciji svega što je zamislio ili pak samo da porazgovara sa gostima koji su došli. Nije bilo lako zaustaviti ga i porazgovarati sa njima, ali negdje pred sam kraj takmičenja i to smo uspjeli. Vidno umoran, ali zadovoljan, stao je pred objekt naše kamere i evo samo jedan detalj onoga što nam je rekao. Ovo je nešto što je dalo vjetar u leđa svima nama. Vjerujem i nama, sigurno do iduće godine da će se sigurno iz ovoga iznjedriti jedna preozbiljna jedna priča u kojoj će
ovo sve da bude još samo kvalitetnije. Zamislite ovakav jedan kvalitet ove godine, da čovjek kaže pa iduće godine će biti još bolje. To je stvarno, pa iz ovog aspekta čisto pa nemoguće, ali ja uvijek vjerujem u nas ono što radimo i mislim da ćemo i opet iduće godine imati snage, Bože zdravlja, i dati neke nove dimenzije i vrijednosti što nama, što opštem društvu. Ono što evo možemo da vidimo evo na završnici ovog trodnevnog spektakularnog druženja jeste da iz Bijeljine odlaze, iz etno sela Stanišić odlaze hiljade fotografija zadovoljnih mladih karatista, njihovih trenera, roditelja i pratilaca. Siguran sam da je to još jedan veliki stimulans za tebe kao velikog entuzijaste da u narednoj 2025. godini očekujemo nemoguće. Ja sam staknut stvarno ove tri dana karateke gdje smo pomogli i drugima i sebi da izađemo jači i bolji, a što je i cilj krajnji ovoga ovdje, da samo izađemo bolji, najbolji i da se ostvarujemo do kraja godine još bolje nego u prvoj polusezoni koja je bila zbilja preteška. I na kraju riječ dvije o rezultatima. Nakon izvanrednih borbi dobili smo i poredak ekipa i možemo reći da su zasluženo trofeji otišli u Gradišku, Novu Pazovu i šampionskoj ekipi Omladinca iz Podgorice, koji je ujedno bio i klub sa najviše učesnika. Šampionski trofej primio je Nenad Dulović Mladić, koji je rođeni šampion i koji je u svom takmičarskom stasavanju često nastupao kao takmičar na ovoj karate svetkovini. A što se tiče današnjeg takmičenja, evo i 600 takmičara, više od 600 takmičara je danas prijavljeno, što je za ljetni period i više nego očekivano. Mislim, zadovoljan sam, većina takmičara je iz našeg kluba radilo onako kako smo im pričali, slušali su upute trenera, tako da zadovoljni smo time, ali naravno ima tu još prostora da se radi za svjetsko prvenstvo koje ih očekuje, nadam se, u oktobru mjesecu. Tako da to nam je nekako glavni cilj, ovo je sve bio do sad trening, gledamo da pravimo neke planove gdje su bile greške, gdje su bile dobre stvari, da to unaprijedimo još bolje, tako da zadovoljni smo eventualno Turinom kako je sve to proteklo. Rekao bih, ovo je odlična kontrola trenutnog stanja forme svih karateka koji su bili ovdje, jer očekuje nas i balkansko i svjetsko prvenstvo za mlađe kategorije, a da je ekipa Karate kluba Omladinac položila ovaj ispit sa visokom ocjenom potvrđuje i to što ste u generalnom poretku prvi. Naravno, ja moram eto da pomenem da Bijeljina noć šampiona je prvenstvo koje sam ja radio još prije 10 godina i također moje kolege koji su evo bili uspješni seniori, svi smo, znači ta saradnja sa Omladincem i šampionima je već više od 15 godina u nizu u saradnji, tako da to je neko takmičenje odakle smo svi počeli i stvorilo je dosta šampiona i tako da savjetujem svim klubovima da dolaze na ovakav vid takmičenja kao što je noć šampiona. Zadovoljni smo, idemo dalje, definitivno mislim da takmičenje kao ovo su dobri testovi, mi smo eto i to pokazali i naravno eto najbolji je pobjedio, ali nadam se da možemo još bolje. Zavisa je spuštena, iz etno sela Stanišić otišle su hiljade fotografija širom svijeta putem društvenih mreža. Svi sa sobom nose i dodatni prtljag u vidu sjajnih uspomena i novih prijateljstava. Nema sumnje da će se vratiti ponovo na Bijeljina Open, noć šampiona i kumite karate kampa, siguran sam i mnogi koji nisu bili ove godine. Organizatori već rade na tome da naprave korak naprijed, ali Milorad Marković će to objaviti kada bude vrijeme, a vi radujte se jer očekuje nas još jedno savršeno druženje u organizaciji Karate kluba Šampioni Bijeljina uz podršku njihovog grada i brojnih prijatelja koji su prepoznali i podržali ovo spektakularno karate druženje. Godinama već u porodičnom sportskom magazinu Sport za sve govorimo o aktivnostima na šahovskim sportskim borilištima. Ponajviše pratimo aktivnosti i najaktivnijih, a to su Nemanja Šipka i šahovski klub Gambit iz Banja Luke. Proteklog vikenda u Banja Luci u kristalnoj sali Hotela Bosna održan je četvrti međunarodni šahovski festival
trofej Banja Luke 2024. Bilo je teško pomiriti ovu manifestaciju organizaciono korak naprijed u odnosu na onaj prethodni, ali Nemanja Šipka i njegovi saradnici uspjeli su u tome. Evo pogledajte šta smo zabilježili. 24. i 25. avgust bili su u pravom smislu festival i spektakl šaha za djecu i mlade. U organizaciji šahovskog kluba Gambit u Banja Luci u kristalnoj sali hotela Bosna odigran je 4. međunarodni šahovski festival Trofej Banja Luke 2024. 275 učesnika došli su iz 25 gradova Srbije, Hrvatske i BiH. Organizaciono ovaj šahovski spektakl podsjećao je na evropska prvenstva jer zadovoljeni su svi kriteriji za održavanje takve manifestacije. To je samo jedan od elemenata zbog kojih se oni koji dođu jednom vraćaju opet na ovaj turnir. Na svečanoj ceremoniji otvaranja turnira prisutnima su se obratili prvi čovjek Gambita i direktor trofeja Banja Luke Nemanja Šipka, zatim Andrija Jorgić, predsjednik Šahovskog saveza Beograda i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je prigodnim govorom pozdravio sve prisutne i poželio im je prijatan boravak u gradu na Vrbasu i da se ponovo vrate u naš grad. Organizatori su priredili i posebnu partiju šaha kojom je turnir zvanično otvoren. Na snage su odmjerili upravo Andrija Jorgić i Draško Stanivuković. Nakon nekoliko poteza meč je završen miroljubivim remijem i turnir je mogao da počne. Naravno, mi smo iskoristili priliku da porazgovaramo sa predstavnicima grada koji je značajno podržao organizaciju ovog spektakularnog šahovskog turnira i poslušajte šta nam je rekao predstavnik gradske uprave Vuk Višekruna. Možemo reći da je to već sada je tradicionalan turnir, da je Banja Luka polako postaje prema njemu prepoznatljiva. Ja sam Nemanju razumio, vjerujem da je tako, da turnir svake godine postaje sve masovniji i da faktički oni koji dođu u Banja Luku jedne godine obavezno se vrate i sljedeće i naravno da dobijamo uvijek i nove takmičare, nove učesnike i nove gradove, tako da je to za Banja Luku veoma značajna jedna velika promocija Banja Luke kao grada. Banja Luka je prepoznala ovaj klub prije svega, pa onda i sve što klub i Nemanja radi, Banja Luka i naravno prije svega gradonačelnik. Evo, kao što rekao gradonačelnik, faktički u zadnjih mjesec dana imali smo tri događaja ozbiljna vezana za šahovski klub Gambit. To je prije svega bila posjeta gradonačelnika prostorijama kluba, što je bilo prvi put da jedan gradonačelnik na taj način poklonio pažnju ovom klubu. Nakon toga prvi otvoreni turnir na otvorenom u parku Mladen Stojanović u jednom divnom ambijentu. Znači naveče, ljeti, znači stvarno nešto što je jedinstveno bilo, mislim na ovim prostorima, i da gradonačelnik je otvorio taj turnir i naravno ovo kao kruna svega za ovu godinu, četvrti međunarodni turnir, i grad daje podršku i uvijek će davati u budućnost podršku klubu Gambit i svim ovakvim događajima. Uvijek je zadovoljstvo porazgovarati sa čovjekom kao što je Andrija Jorgić. Njegova energija i ljubav prema šahu izvanredno su se uklopili u cijeli ambijent koji je, čini se, bio inspirativan i za njega, tako da nam je iznio jedan sjajan prijedlog za koji se nadamo da će biti i realizovan. Ja bih volio i da najavim jednu ideju koju nismo iznali danas zvanično, a to bi bila kod vas da podijelim, da recimo za jedno mjesec dana napravimo, mislim da je 28. septembar prilika za to, da napravimo, da zatvorimo sve ove glavne ulice. Da iznesemo koliko god stolova možemo da prikupimo, pozovemo sve Banja Lučane, napravimo jedan meč između Beograda i Banja Luke i napravimo simultanku na više stotina tabli, zašto da ne, i da se družimo i na taj način simbolički da još jednom povežemo naša dva naroda, odnosno naš jedan narod. Ono što danas evo dešava se, upravo je počelo vama iza leđa, četvrti festival šaha Trofej Banja Luke 2024. Rekao bih da je šahovski klub Gambit još jednom odgovorio na ovaj izazov na pravi način. Odgovorio na pravi način i zadao domaće zadatke za buduće, jer teško je pomerati ove granice. Ovo kad vidite u ovoj organizaciji, kad dođete na gotovo na otvaranje turnira, sve to deluje spektakularno, ali mnogo muke, mnogo znoja, mnogo truda stoji iza toga. Ja bih voleo da i grad Banja Luka i mnoge institucije u Banja Luci prepoznaju, zašto da ne, i svoj interes preko šaha, jer šah je nešto što spaja. Šah je ono što sam i rekao, drevna igra koja služi upravo tome kad pružite ruku, kao u poslovnom smislu, kad zaključite neki poslovni dogovor, da jednostavno više ulažu u to, da više promovišu prave vrednosti. Ja mislim da smo onda svi na dobiti i da recimo sljedeću godinu, ako sad imamo 26 ili 27 ekipa, sljedeće godine to bude bar 30+, ako ne da idemo i ka cifre od 50.
Recimo i to da je ovaj dvodnevni spektakl bio koncipiran tako da je prvog dana igran turnir u ekipnoj konkurenciji i sjajno je što je nastupio rekordan broj ekipa, čak njih 27. Za drugi dan je predviđeno da se odigraju turniri u pojedinačnoj konkurenciji kad se to zbroji riječ je o 9 turnira što je pravo remek djelo organizacije. U realizaciji učestvovao veliki tim među kojima treba izdvojiti čak 8 angažovanih sudija, glavni sudija je bio internacionalni arbitar Vladimir Šakutić. Ekipni turnir je igran u konkurenciji do 10, do 14 i do 18 godina. Vodile su se velike borbe na crno-bijelim poljima i možemo reći da je bilo mnogo vatre. Kako su ovaj turnir ocijenili neki od učesnika, upravo ćete čuti od trenera ekipa učesnica. Prvi puta smo ovdje, čuli smo od drugih klubova koji su prije sudjelovali izrazito pozitivno dojmove i sami smo sad svjedoci izrazito dobre organizacije, stvarno sve je savršeno od očeka, proteka turnira, sve je odlično. Naš klub postoji tek neke 2 godine, osnovali su ga roditelji djece koja su prije trenirala šah i odlučili su osnovati svoj klub. I evo sad smo u protekle 2 godine ostvarili značajne rezultate na području Republike Hrvatske i evo sad smo se odlučili doći ekipno i u Banja Luku. Ekipno ćete igrati, dakle, i kakva je situacija, kako ide, kakva je konkurencija, u kojim sve kategorijama nastupate? Ekipno igramo, imamo ekipu do 14 godina, pojedinačno imamo i 2 curice koje će igrati do 16 godina. Evo trenutno nakon 6 kola dijelimo prvo mjesto sa svih 6 pobjeda. Za sada smo zadovoljni, izgleda s rezultatom. Pa inače sam igram šah, tako da sam puno puta bio u Banja Luci, igrao sam razne turnire, sve je pozitivno. Prošetali smo, pokazali smo djeci malo grad i sve je dobro. Htio bih da se zahvalim domaćinu, organizatoru, turnir je fantastičan. Mi smo došli sa 2 ekipe, uzrast do 14 godina, uzrast do 18 godina. Igre su u toku. Koji god da napravimo rezultat, mi ćemo biti zadovoljni. Imamo prijavljeni igrače za sutra i sljedeće godine obavezno dolazimo na ovaj turnir. Snaga turnira ove godine je bila na izuzetnom nivou. Imali smo veliki broj nacionalnih šampiona Srbije, Hrvatske, Republike Srpske i BiH. Ovo je svakako bila odlična prilika da se mladi šahisti druže, ali i sjajno bore. Bilo je mnogo emocija kako za šahovskim tablama, tako i kad su mečevi bili gotovi. Bilo je osmijeha, ali i suza. Važno je nakon svega da su ovi mladi sportisti viteški znali da podnesu poraz, ali i da čestitaju pobjedniku. Mi smo porazgovarali sa nekima od učesnika, pa poslušajte šta su nam rekle 3 mlade šahovske dame. Meni je ovdje lepo, jako. Došla sam ovdje zbog društva najviše i dosta sam sad i upoznala novog društva, što zapravo i volim da se upoznajemo, a što se tiče ovako generalno organizacije, stvarno je odlična na visokom nivou i eto, lepe utiske sve. Da. Reci mi, danas je ekipni dio takmičenja, kako tvoja ekipa stoji, kako gurate? Pa u početku nismo nešto najbolje uradili, ali za sad dobro ide, sad čekamo da se završi ova partija pa ćemo da vidimo kako će, ali idemo na gore. Reci mi, da li nastupaš i u pojedinačnoj konkurenciji? Da, nastupam. Kakve su ti ambicije? Pa mislim, želim da budem prva, da ostvarim najbolje, ali bitno mi je da sam zadovoljna sa igrom. Ove godine je bolje zato što smo se potrudili da nešto upotpunimo što je prošle godine možda bilo lošije i svake godine sve bolje i bolje, dolazi sve više djece, što više dobrih takmičara, partije su sve bolje. I... Imaš li u kontaktu sa svojim drugarima iz drugih gradova neku povratnu informaciju šta je njima to što im se dopada ovdje? Pa naravno to što su jaki protivnici, ali s druge strane što se druže sa nama, a i sa ostalim drugarima i nekako atmosfera je takva da se svi međusobno družimo. A na šahovskoj tabli nema samo druženja, već je pravi šahovski rat, rekao bih. Da, pa naravno, drugari možemo biti svakako, ali za partijom se to sve briše i igramo kao najveći rivali. Dosta emocija u svemu tome, evo, malo prije ste nešto teže podnijeli jednu partiju koju niste uspjeli da pobijedite, koja vas je možda odvojila od prvog mjesta, ali još nije kraj. Tako je, pa prve 4 partije smo pobijedili, možda nas je to malo i uzdiglo u našim očima, a onda smo zadnju partiju, to je predzadnju, isto pobijedili, ali 3,5 na pola, a sad zadnju smo izgubili, nažalost. Pa bila sam prošle godine i u stvari od kako je počeo u stvari ovaj turnir, ja sam tu od početka. Svake godine je sve bolje i bolje i mnogo je bolja organizacija, dolaze mnogo više stranih ljudi iz drugih gradova koji nisu bili na prethodnim. Tako da mnogo organizacija je također na većem nivou, tako da je stvarno super. Kvalitet turnira?
Kvalitet turnira je stvarno dobar, ima mnogo dosta igrača koji su na istom ili većem rivalu od mene, tako da je stvarno jaka borba. Reci mi, evo, kako tvoj klub ove godine stoji u ekipnoj konkurenciji? Pa nisam sigurna kako trenutno stojim, ali trebali uzeti bar medalju, pa tako da smo zadovoljni kako igramo. Ti ćeš naravno i sutra igrati pojedinačno, možemo li od tebe očekivati bar medalju? Pa ja se nadam da mogu uzeti medalju. Iako je imao mnogo posla i obaveza, na trenutak smo uspjeli da zaustavimo i direktora turnira i glavnog krivca za ovu sjajnu šahovsku bajku i da porazgovaramo sa njim. Nemanja Šipka i njegov šahovski klub Gambit bez dileme imaju godišnjih aktivnosti više nego neki strukovni savezi, tako da je realizacija njihovih zamisli veoma zahtjevan posao na kojem treba vrijedno i studiozno raditi. Pripreme su trajale puna 3 mjeseca, ali u suštini već nakon trećeg trofeja Banja Luka 2023 organizacioni detalji su se nastavile. Tako da zaista ovakav jedan događaj koji okuplja toliki broj mladih šahista plus njihovi roditelji, treneri, pratioci koje smo mi sve smjestili, ugostili u našoj prelijepoj Banja Luci, zahtjeva izuzetno vrijeme i jedan ozbiljan poduhvat, kako organizacioni, tako svakako i financijski. Ali evo, jedan poprilično uigran tim, već četvrti po redu, ovogodišnji trofej Banja Luke protiče i protekao je u sjajnoj atmosferi, tako da moram zaista istaći da smo posebno zadovoljni i ponosni, jer utisci naših prijatelja koji su po prvi put ove godine se odlučili da posjete Banja Luku i naš trofej zaista su impresivni i na kraju krajeva broj ekipa se povećao u odnosu na prošlu godinu za nekih 4-5 ekipa koji su došli isključivo jer su čuli sjajne preporuke za ovaj naš šahovski festival Trofej Banja Luke, tako da vjerujem da i narednih godina broj ekipa može samo da se povećava, da trofej raste, mada je već izrastao u vrlo prepoznatljiv brend grada Republike Srpske, ali i BiH. Pa ono što jeste moj cilj u startu bio od kako je i pokrenut trofej Banja Luke jeste da u našem gradu prije svega našim mladim šahistima omogućimo da imaju te najbolje moguće uslove organizacione za održavanje i učešće na jednom šahovskom turniru. Naravno, to nimalo nije jednostavno, ima mnogo izazova, ali na taj način se podiže svijest o čitavom sportu, o značaju šaha, ali svakako pokazuje da kroz šahovske manifestacije mogu zaista da se napravi vrhunski događaj koji će biti najbolji reprezent kako kluba, tako svakako i našeg grada Banja Luke, Republike Srpske, i da na taj način pošaljemo jednu jako lijepu poruku u javnost i širom regiona, jer vjerujte, svi oni koji su bili jedva su čekali ovogodišnji trofej Banja Luke da se ponovo vrate, a vraćate se tamo gdje vam je lijepo. I naša neka suštinska želja jeste da gradimo mostove prijateljstva sa drugim klubovima, da se naši članovi Gambita, naša djeca, da se upoznaju i druže sa svojim vršnjacima iz drugih gradova i država. Među njima već ima mnogo novih prijateljstava koja su se sklopila prije nekoliko godina i koja se održavaju tokom svog ovog perioda, a svakako ima i onih koja će tek da se rode i postanu možda i cjeloživotna prijateljstva. To nam je primarni cilj, pored toga da omogućimo vrhunske uslove za takmičenje u 2 dana u ekipnom i pojedinačnom turniru. Naš ekipni turnir, koji je okupio rekordnih 27 ekipa, je potpuno jedinstvena manifestacija u regionu, jer ekipnih takmičenja ima samo u sklopu zvaničnih liga u svakoj državi ponaosob, ali ovakav koncept takmičenja upravo zbog svih svojih specifičnosti u organizacionom smislu i nimalo nije jednostavno da dođe jedna ekipa i da nastupi iz udaljenih krajeva. Na to smo posebno ponosni i to jeste jedna od stvari koja ovaj trofej Banja Luke dižu visoko na ljestvici svih turnira na Balkanu.
Trofeji osvojeni u Banja Luci sigurno imaju poseban značaj, recimo da je prvi dan završen svečanom dodjelom trofeja u ekipnoj konkurenciji. Najviše razloga za radost imale su ekipe Banja Luke, Osijeka i Foče. Oni su popunili svoje trofejne vitrine šampionskim trofejima koji imaju visoku specifičnu težinu. Ono što je svakako obradovalo organizatori je to da su brojne fotografije odaslane putem društvenih mreža ispričale svoju sjajnu priču o ovom događaju koji je bio tek na pola puta. Drugi dan trofeja Banja Luke donio je turnire u pojedinačnoj konkurenciji i to za uzraste do 8, do 10, 12, 14, 16 i do 18 godina. Organizatori su vodili po običaju računa o svemu tako da su obezbeđene nagrade u generalnom poretku po uzrastu, ali i za najbolje mlade dame. No više o samom drugom danu i još nekim detaljima razgovarali smo sa Nemanjom. Nakon sjajnih borbi na ekipnom turniru, evo danas drugi takmičarski dan na kojem imamo 6 pojedinačnih turnira, ukupno 163 takmičara iz 26 gradova, tako da ono što mi je posebno drago jeste da imamo brojne šampione kako naše iz Republike Srpske i BiH, tako isto iz Hrvatske i Srbije i zaista jedan fantastičan kvalitet samog ovog pojedinačnog šampionata trofeja Banja Luka. Pa uz naše prijatelje, bez kojih zaista ovo ne bi bilo moguće da se organizuje na ovakvom nivou, mi smo obezbijedili nagrade za sve konkurencije, za najuspješnije takmičare, kako u muškoj, tako i u ženskoj konkurenciji, također za rješavanje šahovskih problema i taktika koje učesnici imaju priliku da rješavaju u pauzama između kola, smo također uspjeli obezbijediti nagrade. A ono što moram posebno da istaknem jeste zaista jedna prava prijateljska saradnja gospodina Jorgića i Šahovskog saveza Beograda sa našim šahovskim klubom Gambit, a sve naravno na osnovu protokola koji smo potpisali prije nekih godinu i pol dana o saradnji, jer naši ciljevi, naše ideje u smislu promocije šaha, spajanja i građenja novih mostova između Banja Luke i Beograda jesu u stvari zajednički ciljevi i ovim prilikom također zaista se iskreno zahvaljujem. Pa mi prije svega moramo pokazati da šah ima masovnost i to i jesmo uradili. A drugu stvar koju smo morali pokazati jeste da šah može imati zaista vrhunske manifestacije koje su na evropskom i svjetskom nivou, jer samo uz takav vid organizacije i nivoa same manifestacije možemo u stvari privući sponzore i donatore za ovakav jedan događaj. Kada ljudi prepoznaju vrijednost u samoj manifestaciji, onda je mnogo lakše pričati i komunicirati da se ovako nešto podrži. Ali evo, trebalo je 16,5 godina rada, odricanja, da bi se došlo do toga da se može napraviti ovakav turnir. Tako da to nimalo nije jednostavno, a same pripreme za organizaciju ovog festivala traju puna 3 mjeseca intenzivno, a u stvari tokom čitave godine traju i komunikacije sa klubovima i klubovi naši prijateljski koje mi posjećujemo na turnirima koje oni organizuju, da bi se u stvari došlo u situaciju da vi imate u Banja Luci 27 prijavljenih ekipa. Mislim da je sada jasno koliko je ozbiljan projekat u pitanju i da svi klinci i klinceze koji su došli u Banja Luku sa svojim trenerima i pratiocima zaslužuju svu pažnju i brigu koju im je poklonio šahovski klub Gambit i grad Banja Luka. U sjajnoj atmosferi i sjajnim partijama pod budnim okom sudija turnir je do samog kraja bio veoma uzbudljiv. Možda malo iznenađenje može da bude da pojedini učesnici nisu uspjeli da se domognu medalja, ali to samo govori o snazi trofeja Banja Luke. Svečanom ceremonijom dodjele medalja i pehara u pojedinačnoj konkurenciji završena je još jedna sjajna šahovska priča u organizaciji šahovskog kluba Gambit. Ali prije nego što je zavjesa spuštena i svjetla pogašena, imali smo zadovoljstvo da porazgovaramo sa nekima od šampiona. Ja sam Goran Mić, dolazim iz istočnog Sarajeva, iz Lukavce i takmičio sam se u konkurenciji do 14 godina i osvojio sam prvo mjesto. Predstavljam šahovski klub Foča i ovaj turnir mi se veoma svidio i svake godine je sve bolje i bolje. Iz kluba dolazim Gambit klub, konkurencija do 8 godina. I ime i prezime tvoje?
ime i prezime Aleksandar Mihajlović. Pa super mi je izgledalo, srećan sam što sam osvojio prvo mjesto na oba turnira. Pa bili su jako teške, jedva sam uspio da remiziram bar. Nijedno nisam izgubio. Nema sumnje da će rad na organizaciji petog izdanja ovog šahovskog festivala početi odmah po njegovom okončanju. Mali jubilej se obilježava naredne godine i nema sumnje da će Nemanja Šipka i njegov organizacioni tim učiniti sve da oni koji dođu budu dio još jedne spektakularne šahovske bajke, jer trofej Banja Luke to i jeste. Proizvodnju ovog programa omogućili su I to bi bilo sve u ovom 607. izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Nadam se da ćemo imati priliku da pratimo još ovako zanimljivih takmičenja u nastavku našeg druženja u okviru vašeg omiljenog porodičnog sportskog magazina. Za 7 dana tu smo sa nekim novim pričama, sa nekim novim, ali i starim sportskim herojima. Do gledanja!